Stipendije za studente integrisanih akademskih studija odnose se na oblast farmacije, dok se stipendije za osnovne akademske studije nude za oblasti elektronike i računarstva, elektrotehnike, mašinstva, računarskog inženjerstva, građevinarstva, matematike te zaštite na radu ili zaštite životne sredine. Za stipendije namenjene master akademskim studijama moći će da se prijave studenti mašinstva i hemijskog inženjerstva. Pravo na studentsku stipendiju imaju studenti visokoškolskih ustanova, čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave, koji su upisani prvi put u tekućoj školskoj godini na studije prvog ili drugog stepena i čije se školovanje finansira iz budžeta Republike Srbije. Neophodno je da kandidati budu državljani Republike Srbije, a da tokom studija nisu gubili ni jednu godinu, te da su sve ispite iz prethodnih godina školovanja položili, i to sa najmanjom prosečnom ocenom 7,50. Kandidati koji zadovoljavaju kriterijume psihološke i zdravstvene procene, kao i bezbednosne uslove, rangirat će se na osnovu uspeha ostvarenog u prethodnom školovanju i efikasnosti studiranja. Oni koji steknu status vojnog stipendiste dobijat će tokom treće godine osnovnih studija 35.000 dinara mesečno, a tokom četvrte 40.000 dinara. Za studente integrisanih akademskih studija i master akademskih studija mesečna stipendija iznosit će 50.000 dinara. Posle završenog školovanja, lica koja su se kvalifikovala za stipendije Ministarstva odbrane dobit će zaposlenje u svojstvu oficira ili vojnog službenika u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Prokuplju, Pančevu, Kragujevcu ili Lađevcima kod Kraljeva, što je za svaku stipendiju unapred naznačeno. Detaljne informacije o uslovima konkursa i načinu prijavljivanja mogu se pronaći na sljedećem linku www.mod.gov.rs/cir17673 konkurs za dodelu studentskih stipendija za školsku 2021/2022 godinu 17673. Rok za prijavljivanje na konkurs i podnošenje potrebnih dokumenata je do 29. oktobra 2021. godine.